Dame i gospodo, prije svega želim da kažem da mi je velika čast da budem danas ovdje sa vama. Čini mi se da sam i prošle godine učestvovao upravo na ovoj konferenciji, tako da ovo nekako već postaje sada tradicija. Zahvaljujem se naravno organizatorima, uvaženoj gospođi Ugarević, na pozivu i na očuvanju tradicije godišnjeg dijaloga o evropskim integracijama Crne Gore. Ovakvi skupovi su od izuzetnog značaja za razmjenu mišljenja i jačanje naše posvećenosti nečemu što je zajednički cilj. A naš zajednički cilj je punopravno članstvo Crne Gore u EU. Posebno mi je drago da je današnja tema vezana za uticaj nevladinog sektora u ovom procesu. Uloga civilnog sektora u procesu evropskih integracija je neprocjenjiva. Ponavljam, uloga civilnog sektora u procesu evropskih integracija je zaista neprocjenjiva. Smatram da civilno društvo igra ključnu ulogu kao korektivni faktor u procesu evropskih integracija, ali i šire društvene transformacije. Uloga nevladinog sektora je nezamjenjiva u nadgledanju i osiguranju transparentnosti i odgovornosti. I od početka svog mandata, kao što je i Daliborka rekla, postavio sam saradnju sa civilnim sektorom kao jedan od prioriteta predsjednika države. Redovni sastanci sa civilnim sektorom po tematskim oblastima, zajedničke inicijative i aktivnosti, podrška institucije djelovanju civilnog sektora. I civilno društvo je ono koje često donosi glas građana do donosioca odluka, omogućavajući participaciju i osiguranje da se različiti interesi i potrebe uzmu u obzir. Angažovanost NVO sektora nije samo formalnost i ne smije biti prihvaćena kao samo formalnost, već kao suštinski doprinos koji jača demokratske procese i integraciju evropskih vrijednosti u naše društvo. Crna Gora je od samog početka pregovora otvorila pregovaračku strukturu i radna tijela vlade za civilni sektor. I mislim da je to dobro. Jedna smo od rijetkih zemalja koja je u partnerstvu upravo sa civilnim sektorom prelazila sve faze pregovaračkog procesa. Od samog početka do danas. Kad smo prva zemlja kandidat koja je dobila pozitivan izvještaj o ispunjenju privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24. I posebnu pažnju privukao mi je i podatak da polovina građana Crne Gore vjeruje da nevladine organizacije igraju važnu ulogu u procesu evropskih integracija, ali i da većina građana konstatuje da vlasti ne čuju stavove NVO sektora oko procesa evropskih integracija i obaveza Crne Gore na tom putu. Ovaj podatak jasno ukazuje na potrebu za većom saradnjom i uključivanjem civilnog društva u sve aspekte ovog procesa. Gdje se Crna Gora danas nalazi? Naš put ka EU je dug i izazovan. Odgovornost za trajanje ovog procesa u prethodnom periodu, naravno, leži negdje između Podgorice i Brisela. Nedostatak političke volje za reformu u pravosuđu u dijelu naše krivice i neodlučnost Brisela u pogledu politike proširenja u dijelu krivice Brisela karakterisali su proces u prethodnim godinama. Uprkos tome, moramo biti fair i reći da je određen napredak postignut. Nakon rata u Ukrajini, otvorila se nova realna šansa za Crnu Goru i za region. I ovaj geopolitički kontekst može ubrzati naš put ka evropskoj porodici. I mislim da je između ostalog i pozitivan IBAR jedan od rezultata upravo djelimičnoj geopolitike. Međutim, nije dovoljno osloniti se na spoljne okolnosti.
potrebno je interno konsolidovati naše napore i reforme. Ovdje moram da napravim jednu malu digresiju. Koncept inkluzivne političke većine u parlamentu predstavlja ključnu prelomnu tačku u deblokadi procesa evropskih integracija. Jer se nakon više godina uz doprinos dijela opozicionih stranaka uspio naći konsenzus, politički konsenzus za imenovanje u pravosuđu. Međutim, iako je ta ideja dala pozitivne početne rezultate, duboko vjerujem da sada postoji rizik da se ova inicijativa pretvori u svoju suprotnost. Dva dana nakon dobijanja pozitivnog IBAR-a, važno je da razumijemo da je ovaj trenutak tek početak intenzivnog procesa reformi u kom nema prostora za odlaganje i politički diletantizam i trgovinu. Nije tajna da sam iznio određene rezerve prema aktuelnim donosiocima odluka u pogledu integriteta, transparentnosti, odgovornosti i iskrenosti u ovom procesu i prema onome što su suštinske evropske vrijednosti. Nažalost, danas po riječima građana, upravo zbog djelovanja nosioca vlasti, svjedočimo potrošenoj nadi u promjene. Ponavljam, potrošenoj nadi u promjene. Zbog onih koji umjesto suštinskih reformi obećavaju populizam, umjesto meritokratije stavljaju akcenat na još veću partitokratiju i zarobljavanje crnogorskih institucija, a umjesto vladavine prava afirmišu pravo na vladavinu. I ovo nije dobro. Ovo su ključni izazovi s kojima se danas suočava crnogorsko društvo. Šta su prioriteti? Pa prioriteti su sigurno da se odgovori na ove izazove. Pored toga, reforma pravosudnog i antikorupcijskog zakonodavstva predstavljaju prioritet i složen reformski poduhvat, gdje je važno neophodno partnerstvo države upravo sa nevladinim sektorom. Osim toga, konkretni rezultati u vidu pravosnažnih sudskih odluka jedini će pokazati da li smo stvarno uspješno reformisali pravosudni sistem. Dugogodišnji politički uticaj na bezbjednosne strukture i pravosuđe ometalo je efikasnu borbu protiv kriminala i korupcije, ugrožavajući bezbjednost i pravdu. Međutim, uprkos pozitivnim koracima koji su postignuti na ovom polju, politička većina nije uspjela da postigne punu sinergiju djelovanja u konačnom unapređenju sektora bezbjednosti. Ako neko smatra da je uvođenje dva pisma na autima, automobilima naše policije, ono što građani očekuju od reformi bezbjednostnog sektora, ja mislim da je to potpuno pogrešno i potpuno izvan očekivanja građana u kontekstu snažnije bezbjednosti i bolje distribucije pravde u ovoj zemlji. I to apsolutno treba jasno reći i to u ovoj zemlji neko mora jasno i da kaže. I na kraju, sloboda medija je ozbiljno ugrožena političkim pritiscima, ozbiljno prijetnjama i napadima na novinare, što otežava njihovu ulogu u nadzoru vlasti i informisanju građana o ključnim pitanjima u procesu evropskih integracija. Pored toga, više puta sam javno rekao
da su izmjene medijskih zakona rezultat političke i partijske trgovine u Crnoj Gori. U kontekstu situacije gdje je vidno da određeni politički akteri imaju pad političkog legitimiteta i oni taj pad političkog legitimiteta pokušavaju da neutrališu kroz neobjektivno izvještavanje javnog servisa. I to treba također jasno reći. Mediji moraju biti slobodni da istražuju i izvještavaju bez straha od odmazde, jer je to osnov za demokratski i transparentan proces integracija. Javna administracija i dalje pati od nedovoljne profesionalizacije i političkog uticaja, što usporava efikasnost i kvalitet pružanja usluga građanima, a od afirmacije meritokratije građani Crne Gore su samo dobili još snažniji fokus na partitokratiju. Sada ne samo jedne ili dvije partije, nego 7 ili 8 koliko trenutno podržavaju aktualnu vladu. Također, proces evropskih integracija mora dostići viši nivo transparentnosti i odgovornosti. Važnost reformi nije samo u ispunjavanju formalnih zahtjeva i štrikiranju štrikova, već u stvarnoj transformaciji društva. Stvarnoj transformaciji društva. Zato, da zaključim, pred nama je intenzivan period reformi i koraka ka boljem društvu, koji se očigledno uz nedovoljan integritet političke klase, nedovoljnu odgovornost političke klase, ne može uspješno završiti bez još snažnijeg učešća civilnog sektora. Zahvaljujem.